Jevrejima prva glava. Bog koji je od davnina mnogo puta i na mnogo načina govorio našim očevima preko proroka, u ove posljednje dane progovorio nam je preko sina, koga je postavio za nasljednika svega, čijim posredstvom je i svet stvorio, on je odsjaj njegove slave i odraz njegova bića, koji sve nosi svojom silnom rečju, koji je izvršio očišćenje od greha i seo s desne strane veličanstva na visinama i postao toliko silniji od anđela, koliko je nasledio ime uzvišenije od njihovoga. Hristos uzvišeniji od anđela. Jer kome je od anđela ikad rekao, ti si sin moj, ja te danas rodih, i opet, ja ću mu biti otac i on će mi biti sin. A za vreme, kada će prvorodnoga uvesti u svet, govori, i da mu se poklone svi anđeli Božiji. A za anđele govori, koji vetrove čini svojim anđelima i koji plamenove ognjene svojim slugama. Za sina pak tvoj presto, Bože, stoji u sve vekove i žezlo pravosti je žezlo tvoga carstva. Zavoleo si pravednost i omrzao si bezakonje, zato te, o Bože, Bog tvoj pomaza uljem radosti više nego tvoje drugove. I ti si, Gospode, u početku osnovao zemlju i nebesa su dela tvojih ruku. Ona će proći, a ti ostaješ, i sva će oveštati kao haljina, i savićeš ih kao grtač, kao haljinu, i izmenit će se. A ti si uvek isti, i tvojih godina neće nestati. A kome je od anđela ikad rekao, sedi meni s desne strane, dok ne položim tvoje neprijatelje kao podnožje tvojih nogu? Nisu li to sve službeni duhovi poslani da služe onima koji će naslediti spasenje?